ime Oca i Sina i Duha Svetog. Amen. U Gospodina ja se uzdam, u njegovu se uzdam riječ. Iz dubine, Gospodine, vapijem tebe. Gospodine, čuj glas moj. Neka pazi uho tvoje na glas moga vapaja. Ako se, Gospode, grijeha budeš spominjao, Gospode, tko će opstati, ali u tebe je praštanje da bismo ti služili. U Gospodina ja se uzdam, duša se moja u njegovu uzda riješ. Duša moja čeka Gospodina, više no zoru straža noćna. Više no zoru straža noćna, nek Izrael čeka Gospodina, jer je u Gospoda milosrđe i obilno je u njega otkupljenje. U Gospodina ja se uzdam, u njegovu se uzdam riječ. Pomozite sveci Božji u susreti, diđite anđeli Gospodnji, primite duše njihove, poneste i pred lice Svevišnjeg. Primio vas Krist koji vas je pozvao i u krilo Abrahamovo anđeli vas poveli, primite duše njihove, poneste i pred lice Svevišnjeg. Pokoj vječni daruj im Gospodine. Poneste i pred lice Svevišnjega. Koji si uskrisio iz groba Lazara kada je veče zaudarao, ti im, Gospodine, podari pokoj vječni i mjesto oproštenja. Oče naš, koji jes na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoje, kako na nebu, tako i na zemlji. Oče koji si htio da krivi svoga sina bude izvorom sviju blagoslova i uzrokom sviju milosti. Budi dobrostivo uz nas koji podigo smo ovaj križ kao znak svoje vjere. Daj da na zemlji neprestano prijanjamo uz tajstvo Kristove muke i tako postignemo vječnu uskrsnu radost po Kristu Gospodinu našem. I blagoslov svemogućega Boga, u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Pokoj vječni daruj im Gospodine. Počivali u miru Božijem. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Ja bih se zahvalio župniku još koji